Dobar dan i dobrodošli u svoj 44. po redu tutorial koji vam je donio naravno Renaissance in Croatia. U ovom tutorialu ćemo raditi zadnje svojstvo CSS-a koje ćemo koje ću vam ja objašnjavati, i to se zove max height i max width. Znači, o čemu se radi? Ako imate neku stranicu poput eBay-a, radi se o tome da, evo, znači pokazat ću vam. Ja stavim na svoju web stranicu sliku, znači imam gsrc, znači kako smo i rekli u prošlom tutorialu, StarCraft, znači u 8. tutorialu mislim da je to bio, .png. I sada tu samo zatvorim. Evo ga. Znači ovo je kod za sliku. E sada, o čemu se radi? Znači pogledajte kako mi je ta slika velika. I radite neku stranicu koja će vam biti recimo za aukcije ili za oglasnik. Ali vi jednostavno si ne možete dozvoliti da svako uploadira slike kakve hoće. Znači, ali želite jedno CSS pravilo koji će ih ograničiti. Znači koje će reći, stavio si preveliku sliku, no CSS će suziti na vašu određenu, na točno određenu veličinu. Znači, to pravilo u CSS-u je dosta dobro zato što održi aspect ratio. Znači, ako vam je slika 4:3, ono stavi 4:3. No, znači ovako, to CSS pravilo to CSS pravilo se primjenjuje ovako, znači img, kao da modificiramo sliku i sada stavimo ovako, max vidth i to stavimo recimo 200 piksela i max height, to ću staviti recimo 150 piksela, evo ga. Znači, sada gledajte. Znači, o čem se radi? Ovako, znači, ako radite stranicu poput njuškala ili tako, dobro, ovo još ne znate, ali znači napravite PHP u kojem korisnik može sam upisivati svoje informacije i kada klikne submit, znači on uploadira sliku. Ali on uploadira sliku jako veliku. I što su sada dosjetili? To su sada dosjetili da ne morate to svaki put programirati u PHP-u, nego samo da to stavite u CSS i znači onda se slika sama resizira. Znači CSS se brine o tome da se svaka slika koju korisnik stavi resizira, znači da postane onaka kako vi želite. Znači možete staviti height recimo 200 piksela i ovo 200 piksela, znači kako god želite. I onda znači nećete imati problema sa veličinama slika i CSS će sam regulirati onako kako ste mu vi rekli. Znači to je jedno jako korisno svojstvo u CSS-u. No nažalost ovo je i zadnje svojstvo koje ću vas naučiti, da nažalost, znači meni je jako žao što moram se jednostavno posvetiti drugim stvarima. Znači imamo još nešto u XHTML-u što je jako bitno, pa se ne mogu dalje duljiti sa ovim, ima još dosta toga za objasniti. Znači, ali molim vas, ako vas još nešto zanima o CSS-u, progooglajte si malo CSS. Znači sad ste već dovoljno, imate dovoljno znanja, znači znate napraviti svoje ID-eve, kleseve, znate čemu služi div, čemu služi span, znate modificirati više svojstava odjednom, znate modificirati jedno svojstvo, znate većinu svojstava, znate skoro sve tagove koji su najčešće korišteni, imate validan HTML dokument, imate pregršt sadržaja, znači sve vam je sad uređeno. I znači u sljedeći tutorial će biti ponavljanje, a nakon toga se vraćamo na XHTML, ali to što ćemo učiti u XHTML-u će biti napredno, znači tako da će se to fino uklopiti sa ovim CSS-om kojeg smo naučili. Sada službeno mogu reći da ste postali napredni. Znači u CSS-u i u samom dizajniranju web stranica, znači ovo nije ništa nego puko dizajniranje, vi ste napredni.
čestitam. Znači, i opet vam kažem, hvala što ste gledali tutorial, nemojte se zaboraviti pretplatiti na moj kanal i naravno i jubilarni put, doviđenja.